Osnovni cilj prve međunarodne naučne konferencije o digitalnoj ekonomiji održanoj u Tuzli je predvoditi proces digitalne transformacije Tuzlanskog kantona i cijele Bosne i Hercegovine, te na jednom mjestu okupiti eminentne naučnike, stručnjake, studente doktorskih i master studija iz različitih oblasti u kojima je digitalna tehnologija našla svoju primjenu. U okviru krovne teme obrađen je niz drugih. U sklopu ove, da kažem, krovne teme obuhvaćene su i razne druge podteme, počevši od poslovnih informacionih sistema, zatim informatičkog menadžmenta, digitalnog marketinga, informacijske sigurnosti, zaštite i privatnosti. Uglavnom, radovi koje smo dobili, radovi autora iz zemalja regije i iz Bosne i Hercegovine, također obrađuju ove teme. Znači, dobili smo 24 rada. Organizacione pripreme za održavanje prve međunarodne naučne konferencije o digitalnoj ekonomiji trajale su 6 mjeseci. Tuzla možda postane predvodnik u digitalnoj transformaciji naše države. Mi ovdje imamo 3 visokoškolske ustanove koji školuju kadrove za informacijone tehnologije. Imamo solidno razvijen IT sektor i nema razloga i da vlast potaknuta svim tim ne ubrza procese, odnosno da bude predvodnik procesa digitalne transformacije, prije svega zdravstva, e-uprave, e-obrazovanja i sve tamo što će život građana učiniti lakše. Značaj teme prepoznali su i u vladi Tuzlanskog kantona. Danas nema više bilo kojeg segmenta ljudskog djelovanja u bilo kom polju, a da nije uključena tehnologija, tako da u tom smislu sva neka naučna dostignuća koja su prisutna na ovom polju su dobra da se razmijene na ovim naučnim konferencijama i da se vidi dostignuće i postignuće kako su njihove primjene u praksi. Ja mislim da je cilj ove naučne konferencije u tom pravcu, evo da kažem, savremena naučna dostignuća u oblasti digitalne tehnologije. Vidimo kakva je to njihova praktična primjena, koje su to oblasti i dokle u stvari svijet ovim digitalnim tehnologijama danas došao. Tokom jednodnevnog programa željelo se pokazati gdje se u ovom trenutku naša privreda i društvo nalaze, odnosno koliko smo iskoristili potencijale digitalne ekonomije, te u kojoj smo fazi stvaranja digitalnog društva.